U istočnom Sarajevu obilježava se 22. godišnjica od egzodusa sarajevskih Srba. U ratu odbranjene opštine tada srpskog Sarajeva, Iliđa, Ilija, Švogošća, Hadžići, Rajlovac i Grbavica, za stolom u Dejtonu pripojene su federaciji. Više od 120.000 sarajevskih Srba i prognanici iz ostalih dijelova BiH koji su sa njima proživjeli ratnu golgotu, u februarskom i martovskom nevremenu krenulo je u neizvjesnost. Između svojih domova po tada muslimanskom vlašću i Republike Srpske izabrali su Slobodnu Srpsku i Slobodu u njoj. U nepreglednoj koloni put neizvjesnosti, ali u slobodu iz otetog im grada, krenulo je osmoro braća i sestara kraj Šumovića sa roditeljima i svi sa porodicama. Crnje zadušnice od tadašnjih zapamtili nisu. Napuštajući rodni Ilijaš, domove i imovinu su ostavili, ali su ponijeli zemne ostatke brata Novaka i njegovog sina Dragana. To je tuga velika. Iznosili svoje najmilije, pa onda poslije ko je mogao šta da iznese u torbi iznio, ko nije mogao ostavio je doli, ostalo je sve. Koji red iznad Krešumovića vječni smiraj pronašlo je sedmoro Damjanovića i svaka krstača u malom Zajtinliku zasebna je tužna priča. Živote su položili za odbranu domova, a njihovi potomci ili preci bez domova ostali. I svaki učesnik biblijskog egzodusa tih februarskih i martovskih dana ponio je isto breme i još nosi. Ja sam imao čerku tada od godinu i pol dana, a drugu od 7 godina, kaže da još nije zaboravila taj sendvič koji je na punktu tu negdje na ravnoj Romani i kaže nikad slađi sendvič nisam pojel. Istim intenzitetom bolna sjećanja naviru i kod učesnika egzodusa i kod onih koji su žive prihvatali, a mrtve po drugi put sahranjivali. Po cijelu noć se kopali se grobovi, po cijelu noć se sahranjivalo, sveštenici su vršili po noći opijela, to je strašno bilo, temperatura 30 ispod nuli. Više od 4000 srpskih boraca život su položili braneći svoj narod u tada srpskom Sarajevu. 1000 ih je po drugi put sahranjeno na malom Zajtinliku, ostali na grobljima širom Srpske, tamo gdje je Dejtonski vihor odnio njihove najmilije. Zajedno sa preživjelim saborcima prethodno zaustavili su 35 ofanziva sve žešćih i težih od prethodne i porazili 3 puta brojnije neprijatelje. Žrtva sarajevskih Srba time je i veća. Sačuvati teritoriju, sačuvati narod i na kraju uraditi ovo što je urađeno je vrhunac i patriotizma i ljubavi. Dužni smo da kažemo da nismo otišli iz grada zato što smo to željeli, kako neki prikazuju, nego zato što smo morali. A pokušavaju komšije kvazi istoričari da krivicu za etnički očišćeno Sarajevo prebace upravo na Srbe. Demantuju ih u sjećanje prognanih, urezane prijetnje Alije Izetbegovića kako će svaki Srbin koji je uniformu ili oružje nosio završiti u zatvoru. Ili izrečene presude bez krivice i suđenja Kasana Muratovića. Zaboravljaju komšije kvazi istoričari i vlastite zločine nad Srbima Sarajeva. Ukupno je reč o preko 7.600 srpskih žrtava. Posebno od tih 7.600 srpskih žrtava imamo oko 300 žrtava koji nisu iz Sarajeva, to nisu sarajevski Srbi, ali su Srbi koji su stradali u Sarajevu. U knjizi Dosije Sarajevo, koju je u istočnom Sarajevu večeras predstavio, Ivanišević je tužne brojeve i dokazima potkrijepio, a takva svjedočanstva oružje su protiv onih koji bi skoriju nam istoriju da prekrajaju. Moramo se sjećati tih dana i evocirati uspomene i sve što je možemo da dokumentujemo, da zabilježimo, da ostane radi potomaka. Da o žrtvi sarajevskih Srba lekciju više nauče na času istorije sokolački gimnazijalci. Da se ne zaboravi šta se to desilo tada. Važno je stvarno ne zaboraviti. I zaista, ko ima pravo da zaboravi žrtvu sarajevskih Srba koji su armirali granice Republike Srpske i koji su gradeći svoj novi dom izgradili novi grad, istočno Sarajevo? I ko ima pravo da zaboravi mali Zajtinlik na kojem svako od sarajevskih Srba ima nekoga koga više nema? I odakle pravo konvertitima da vlastitu krivicu zbog etnički ošićenog Sarajeva prebacuju na Srbe, kada je i ono malo što ih je nakon Dejtonske nepravde ostalo ili Sarajevo već napustilo ili su građani drugi?